Naučna dostignuća u poljoprivredi kod nas se sporo prenose na teren. Razlozi brojni. Loša ekonomska situacija, posljedice tranzicije, sistemska zapostavljenost, tradicionalizam u proizvodnji. Recimo, mi imamo problem da nam se pravilnik za podsticaje u poljoprivredi donosi na godišnjem nivou. I proizvođač nikad ne zna šta će da se podrži za 3 godine. Dakle, on ove godine proizvodi ono što se podržava, ako sljedeće godine ministarstvo promijeni pravilnik, on će nešto drugo da proizvodi. Na pad poljoprivredne proizvodnje u regionu, tvrde agronomi, uticalo je i gašanje velikih poljoprivrednih kombinata. Tu se mora urediti svojinski odnosi, znači da se jasno definišu svojinski odnosi, pitanje statusa zemljišta bivših poljoprivrednih zadruga, bivših društvenih gazdinstava. Važnost savremene plasteničke proizvodnje prepoznale su Željko i Nedeljko Mirdinja iz Trebinja. Nama se isplati jer i prije smo imali bašta ovdje vrte i sve, ali bolje se isplati plastenička proizvodnja. Jer lakše je raditi oko svih povrća, bolje, lakše zaštiti je i sve. Kvalitet je dosta bolji nego sa vanjske proizvodnje. Agronomi tvrde da interes za savremenu proizvodnju pojačan posljednjih godina. Ako govorimo o povrtlarskoj proizvodnji, tada najviše traže savjete, pomenutu zaštitu i izbor novih sortimenta povrtlarskih kultura. Tokom simpozijuma bit će prezentovano 200 naučnih i stručnih radova agronoma iz 14 zemalja regiona.